Dobrodošli u novi tutorial. U ovom tutorialu pokazat ću vam kako da saznate koji operacijski sustav imate. Ovo radim iz čistog razloga zbog toga što puno ljudi pitam koji operacijski sustav imaju, a on ne zna što da odgovori. Znači, da saznate, potrebno je da u start, računalo i svojstva. Ja već shortcut na, to jest imam ikonu na desktop, tako da ćete samo na računalo svojstva. I evo, ovdje mi se otvori Windows 7 Ultimate Service Pack 1. I ovdje vrsta sustava 64-bitni operacijski sustav. Ako imate Windows XP, izgledat će vam ovako ako imate 32-bitnu verziju XP-a. A ako imate 64-bitnu, pisat će vam ovdje X64 Edition. Znači, to je to za ovaj tutorial. Nadam se da ste nešto naučili.